Dragi gledatelji, dobro večer. I dobrodošli u Treći element. U 10 sezona Trećeg elementa govorili smo o brojnim istraživanjima zaraznih bolesti, imunizacije, ali i onečišćenja okoliša i klimatskim promjenama. Ono što je zajedničko svim ovim istraživanjima, to je jedna vrlo važna metoda. Metoda mjerenja stanica ili protočna citometrija. Neki od nas čuli su za ovu metodu tijekom pandemije COVID-19. Ona se koristila da bi se utvrdilo stanje imunosnog sustava tijekom i nakon zaraze, kao i učinkovitost cjepiva. Ako vas zanima kako ta metoda radi i gdje se ona još sve primjenjuje, ostanite s nama, jer s nama su gosti koji će nam odgovoriti na sva pitanja. O citometriji večeras razgovaramo s izvanrednom profesoricom Snježanom Židovec Lepej s Klinike za infektivne bolesti, dr. Fran Mihaljević. Dobro večer. Dobro večer. I s doktorom znanosti Denisom Polančecom iz tvrtke GreyLedge Technologies. Dobro večer. Dobro večer. Denise, da krenemo onako školski. Kako je sve počelo, odnosno kada je razvijen prvi protočni citometar? Pa sve je počelo još 1953. kad je Wallace Coulter napravio prvi instrument kojim je mjerio veličinu stanica, pa se nakon njega pojavio Mac Fulweiler koji je izumio preteču današnjih protočnih citometara i sortera stanica, da bi 1968. Sve to dovelo do izuma prvog protočnog citometra koji je s kojim se mogla detektirati i fluorescencija. Znači, prvi je brojao stanice. Na kojem Tako principu je. Postoji taj Coulterov kao princip? Na to principu je impedancije. Aha, znači, stanice različite veličine izazivaju različite promjere dok prolaze u sustavu tekućine kroz električno polje. Međutim, protočna citometrija je puno više od toga. Osim što mjeri fizikalne i kemijske karakteristike stanica, samih stanica, upotrebom različitih fluorokroma koji su bili vezani na specifična protutijela za specifične antigene, imamo i fluorokrome koji se mogu vezati za pojedine stanične dijelove, bila to jezgra, mitohondrije i neke druge dijelovi ili stanične produkte. Tako, tako je. Okay. Da, može i mitohondrije brojati onda u stanicama. Sve. Njihovu reakciju. Tako ih ima više da. Ili proizvod. Manje. Dobro. Tako je. Ono što je ljepota u svemu tome je da vi imate sustav u kojem imate nekakvu suspenziju stanica obilježenu sa jednim, dva ili danas već preko 50 fluorokroma. One velikom brzinom, čak i preko 10, 20, 30 tisuća stanica u sekundi, prolazi kroz lasersku zraku, jednu ili njih čak do 9. I u tom trenutku, ako je bilo neke fluorokroma unutra koji će emitirati specifičnu fluorescenciju, sve se to detektira i mjeri. Uz postrani, takozvani bočni rasap i prednji rasap na temelju kojih možemo određivati morfologiju stanice. Velika stanica, mala stanica, limfocit, granulocit. Čak istovremeno možeš i brojati stanice i određivati karakteristike i to različitih tipova ono ide na... Tako je. Wow. Zanimljivo. O, stvarno zanimljivo. Neko inače kad kažemo zanimljivo, kao jel moramo reći. Snježana, naravno ovo je jako lijepo, naročito za neke prototip, pa onda neka istraživanja u znanosti je super. Međutim, ono što je nama stvarno svima važno je kad ta stvar se počne primjenjivati u klinici. Kad je to krenulo i za koje stvari? Pa evo, da ovaj razgovor vodimo, Saša, prije 25 godina, onda bi odgovor bio vrlo jednostavan. Onda bi ti ja rekla, ma gle, protočni citometar će šef jednog kliničkog laboratorija kupiti isključivo za jednu svrhu, a to je praćenje imunološkog sustava HIV pozitivnih osoba, zato što znamo da tijekom HIV infekcije dolazi do progresivnog smanjenja te stanične subpopulacije. Međutim, danas je situacija sasvim drugačija i zapravo većina kliničkih laboratorija koristi protočnu citometriju za imunofenotipizaciju leukemija i limfoma. Imunofenotipizacija je jedna posebna vrsta primjene protočne citometrije gdje možemo identificirati stanice, možemo utvrditi njihove kvantitativne odnose u nekim heterogenim biološkim uzorcima, možemo utvrditi da li su stanice žive, da li su mrtve, ako su mrtve kako su umrle, da li fiziološkom staničnom smrću ili nekrozom i da li su normalne, zdrave ili su maligno transformirane.
I u drugim područjima kliničke medicine, osim infektologije i onkologije, možemo primjenjivati citometriju. Ja bih evo izdvojila možda transplantacijsku medicinu, gdje protočnom citometrijom prvo identificiramo matične stanice koje pripremamo za transplantacijski proces. Moramo ih kvantificirati da znamo koliko ćemo bolesniku tih stanica dati. I nakon provedenog transplantacijskog liječenja možemo pratiti kako se imunološki sustav nekog bolesnika oporavlja. I u onoj klasičnoj kliničkoj imunologiji pri dijagnozi, na primjer, urođenih deficijencija, nedostatnosti imunološkog sustava, citometrija nam također može pomoći. Evo, to su nekako glavna područja kliničke primjene protočne citometrije danas. A Denise, znači, razvoj je krenuo od nekih jednostavnijih citometara pa prema ovim koji mogu sve odjednom odrediti, mjeriti. Kakvi tipovi tih citometara postoje? Govorimo o protočnim citometrima, danas imamo tri osnovne vrste. Uh-huh. Jedan je, zovemo ga klasični protočni citometar, ovaj kakvog sam opisao u početku. Druge dvije vrste su se nekako skoro paralelno razvile. Jedan je, vrlo zanimljivo, maseni citometar. Znači, to je spoj, nekakav hibrid između protočnog citometra i masenog spektrofotometra. I treća vrsta koja danas ima jako veliku razvoj, ide napred nekakvim galopirajućim korakom, je spektralna citometrija. To je klasična protočna citometrija, međutim način detekcije emitirane fluorescencije je drugačiji. Kakav je tip koji ti koristiš u svakom? Klasični protočni citometar koji mjeri dva parametra vezana za veličinu i kompleksnost građe stanica, odnosno njihovu karakteristiku njihove površine, i istovremeno možemo određivati 13 fluorescentnih parametara. A kad je sve to krenulo, znači vratimo se na onaj početak, što se samo moglo određivati? To je bilo poprilično jednostavno. Pa upravo ta veličina i granuliranost, ajmo to tako reći, stanica, pa se moglo razlučiti koja stanica je limfocit, koja je monocit, koja je granulocit, uh-huh, koja stanica je recimo živa zdrava, koja je na putu u programiranu smrt stanice, ali apoptozu. I onda kad je 1968. Wolfgang Gede u Njemačkoj napravio prvi fluorescentni protočni citometar. Nije on fluorescirao, nego je upotrijebio jedan fluorokrom, imao jedan detektor. On je mogao još obilježiti i nešto na tim stanicama, pa ili će se ta boja ili prototijelo vezati ili ne, pa je mogao reći, aha, CD4, ne znam, limfocita, kod ovog pacijenta imamo manje, a kod ovog više. Odlično. Znači, čuli smo zašto se sve koriste protočni citometri danas, a otišli smo do laboratorija u kojima rade Snježana i Denis i snimili na koji način se to radi. Protočna citometrija je tehnika pomoću koje razlikujemo stanice na osnovu nekih njihovih karakteristika, veličine, granuliranosti, citoplazme ili nekih biljega koji se nalaze na membrani stanice. Isto tako možemo razlikovati ili različite organele, te možemo pomoću citometrije čestica odrediti neke imunološke markere, citokine, kemokine. Mi uglavnom radimo protočnu citometriju periferne krvi. Razlikujemo subpopulacije limfocita u perifernoj krvi, odvajajući ih pomoću različitih biljega koje se nalaze na staničnoj membrani. Prije svega radimo protočnu citometriju za HIV pozitivne osobe, kako bismo odredili stanje njihovog imunološkog sustava, budući da HIV napada primarno imunološki sustav pacijenta. Osim toga, neke druge infektivne bolesti mogu imati karakterističan imunofenotipizacijski profil, poput infekcijske mononukleoze. Te možemo pomoću citometrije zapravo usmjeriti dijagnostiku infektivnih bolesti, te reći kliničarima koje dalje pretrage bi trebali učiniti kako bismo došli do dijagnoze pacijenta. Ono što mi ovdje u laboratoriju proučavamo su matične stanice iz masnog tkiva koje se uspješno primjenjuju u liječenju različitih bolesti. U
suradnji sa specijalnom bolnicom Sveta Katarina i profesorom Draganom Primorcem radimo karakterizaciju mezenhimalnih matičnih stanica iz masnog tkiva, odnosno mikrofragmentiranog masnog tkiva, koje se iznimno uspješno primjenjuje u liječenju osteoartritisa. Sam postupak izgleda tako da zaprimimo masno tkivo, odnosno mikrofragmentirano masno tkivo koje se najprije razgrađuje enzimom kolagenaza kako bismo dobili jednostaničnu suspenziju koju potom ovdje onda mi u laboratoriju analiziramo. Provode se niz obilježavanja stanica fluorescentnim protutijelima koje se vezuju za specifične receptore na stanicama i na taj način dobivamo informaciju o sastavu i broju tih receptora, odnosno samih stanica. Ono što želimo definirati je kakav je točan sastav tih stanica i objasniti zbog čega one tako uspješno djeluju u regeneraciji oštećenog tkiva. Citometrija nam je nezaobilazna metoda u analizi kojom dobivamo imunofenotipizaciju, imunofenotipsku karakterizaciju tih stanica. Konačni cilj nam je definiranjem ovih staničnih i funkcionalnih aspekata regenerativnog jednog takvog pripravka pristupiti i personaliziranom obliku regenerativne medicine tako da se adaptira svakom pojedinom pacijentu, dakle u duhu personalizirane medicine 21. stoljeća. Denise, želiš li još nešto dodati o primijenjenim istraživanjima kod vas? Pa ono što je kolegica već spomenula, naš cilj je na temelju imunofenotipa tih matičnih stanica kojih imamo nekoliko vrsta, nekoliko subpopulacija, vidjeti koliko one, koliki utjecaj imaju na krajnji klinički ishod nakon što se apliciraju pacijentu. Ono što smo u dvije publikacije objavljene, mi prvi u svijetu dokazali je da postoje razlike između muškaraca i žena i u sastavu, kvalitativnom sastavu tih matičnih stanica, a isto tako i u ekspresiji površinskih biljega koji su bitni jer svaki od njih ima neku svoju funkciju. Pa je to otvorilo cijeli jedan područje novih istraživanja kojima se nadamo da ćemo se u budućnosti baviti. Čekaj, o kojim matičnim stanicama tu govorimo? Mezenhimalne matične stanice. Dobro. Koje su izolirane. Dobro, da to rekao, sad mi je potpuno iz masnog tkiva. Zanimljiv je podatak da 1 gram ljudskog masnog tkiva ima i do 500 puta više mezenhimalnih matičnih stanica od bilo kojeg drugog dijela tkiva, organizma. Da. Od koštane srži, od krvi ili negdje drugi. A te mezenhimalne se onda mogu koristiti kao u terapiji osteoartritisa ili... One koje su uzete iz pacijenta i koje se direktno primjenjuju mogu se samo autologno. Međutim, u brojni laboratoriji i klinike u svijetu koriste uzgoj matičnih stanica. Znači uzmu takve stanice, uzgajaju tjedan, dva, tri, mislim da najmanje dva tjedna u kulturi. Nakon toga one se uniformiraju, izgube svoju antigenost, tako da kad bi uzeli sad od bilo kog od nas takve stanice, uzgajali u kulturi 2-3 tjedna, nakon toga mogu ih dati opet bilo kome od nas ili nekom petoj osobi, jer su izgubile antigenost. Odlično. A imaju svoja nekakva terapeutska svojstva koja se još uvijek istražuje. Ovo se koristi i kod konja. Moram reći da sam se iznenadila kad sam vidjela da je izašao i prvi pripravak, zapravo veterinarsko-medicinski pripravak matičnih stanica baš za osteoartritis, laminitis i slično. Jedan sustav koji smo mi istraživali prije 4 godine postoje dvije poliklinike, jedna u Italiji, jedna u Engleskoj, koja se upravo bavi time za terapiju osteoartritisa kod konja i kod pasa. Odlično. Meni je drago čuti da ja ću imati dosta tih stanica. Potencijala koji ja. Snježana, ti radiš na jednom istraživanju, na projektu vezano za HIV upravo. Što se otkrilo novo i zanimljivo vezano za to? Pa evo, mi se u Klinici za infektivne bolesti u tom referentnom centru za dijagnostiku i liječenje HIV-AIDS-a bavimo i virološkim i imunološkim istraživanjima HIV infekcije. Već posljednjih 15 godina provodimo zapravo program praćanja rezistencije virusa na antiretrovirusne lijekove.
Antiretrovirusni lijekovi su, ja bih rekla, zaista jedno od najvećih dostignuća suvremene medicine. Oni sprječavaju replikaciju virusa na različitim mjestima u tom replikacijskom ciklusu. Kombiniramo različite strategije. Imamo inhibitore integraze kao jednu najnoviju grupu lijekova koji imaju vrlo visoku barijeru za rezistenciju. Tako da pratimo incidenciju i prevalenciju te rezistencije. Znamo da je općenito rezistencija svih mikroorganizama na antimikrobne lijekove jedan veliki globalni problem. Tako da nam je to, eto, u kontekstu HIV infekcije primarni fokus. Ali radimo i druga istraživanja. Možeš nam nešto spomenuti od toga? Pa evo, imamo brojne projekte. Bavimo se herpes virusima, primjerice virusom Epstein-Barr. Zatim se bavimo virusima hepatitisa i radimo puno na neuroinfekcijama gdje istražujemo imunološku podlogu interakcije domaćina i virusa krpeljnog meningoencefalitisa. Za njega smo svi čuli, pa virusa zapadnog Nila, za njega smo čuli jer ima egzotično ime. I virusa za kojeg možda nismo svi čuli, ali ima prekrasno ime, to je virus Toskana. On isto tako može uzrokovati jednu neuroinvazivnu bolest. Zanimljivo, prenose ga mali insekti koji se zovu nevidi. Tako su mali, ne vidimo. Evo. Super. Denise, ti si isto istraživao i učinke nekakvih lijekova uz pomoć protočne citometrije na upalne stanice. Točno, za vrijeme mojeg rada u Plivenom istraživačkom institutu, odnosno preciznije tad je to bio GlaxoSmithKline Research Center, istraživali smo učinak svima nama dobro poznatog lijeka azitromicina, odnosno komercijalno poznato kao Sumameda, na protivupalno djelovanje. U tom cilju smo iz krvi zdravih dobrovoljaca izdvajali monocite, diferencirali ih da postanu dendritičke stanice kao jedne od najboljih antigen prezentirajućih stanica i gledali što će to u prisustvu azitromicina se dogoditi. I ono što smo pokazali je da azitromicin promovira tolerogeni tip dendritičkih stanica, što znatno pridonosi smanjenju upale u ljudskom organizmu. Da, to je fantastično za makrolide, općenito za tu skupinu se pokazalo da osim što su antibakterijski lijekovi, imaju i imunomodulacijsko djelovanje. Tako je, možemo ga nazvati, odnosno protivupalno. Da, odlično. Protivupalno mi je malo jednostavnije od ovog. Snježana, spomenula si u ovo kad si nabrajala što sve radiš i spomenula si Epstein-Barr virus. To je virus, odnosno to istraživanje je nešto što ti vodiš zaista. Kakve to ima veze sa citometrijom i što je zapravo to neki tvoj cilj istraživanja? Tako, pa evo, trenutno provodimo istraživanje iz potpore Hrvatske zaklade za znanost i evo, to je projekt kojeg ja vodim. Naslovljen je molekularna raznolikost virusa Epstein-Barr, kako ga danas zovemo. I uz, naravno, molekularnu analizu samog virusa istražujemo upravo tu kompleksnu interakciju između virusa i imunosnog sustava zaražene osobe i to na modelu akutne infekcije, odnosno infekciozne mononukleoze koju svi dobro poznamo kao bolest prvog poljupca. Krasno ime. Krasno ime. Međutim, mi protočnim citometrom ne istražujemo baš poljupce, to ne. Ali imamo jednu... Malo su preveliki. Da, malo su preveliki. Ovi to istražuju znanstvenici drugih specijalnosti, ali imamo jednu posebnu primjenu protočne citometrije, multiplex protočnu citometriju na kuglicama. To je jedna sjajna metoda koja nama koji radimo sa ljudskim uzorcima i imamo velika ograničenja u volumenu uzorka kojeg možemo na neki način analizirati. U samo 25 mikrolitara plazme ili likvora ili nekog drugog tekućeg uzorka, to je otprilike nekoliko kapi, možemo u jednom testu odrediti koncentracije, na primjer 13 ili i do 20 citokina ili kemokina, to su solubilni medijatori imunološke reakcije i na taj način vrlo detaljno karakterizirati taj odnos između EBV-a kao prvog ljudskog onkogenog virusa koji je karakteriziran i imunološkog sustava domaćina u kojem se virus skriva doživotno i vrlo uspješno. Ono, kad si spomenula doživotno, zapravo nedavno se otkrilo nešto vrlo važno za taj virus, da je on povezan sa multiplom sklerozom. Da, tako je. Ja bih rekla isto tako jedno od najvećih znanstvenih otkrića u posljednjih 5 godina. Rad objavljen u časopisu Science. Da. Ima jedan, naravno, visibility, kako mi to hrvatski kažemo. Pa sam evo i ja čuo. Bjornevik i suradnici su pratili jednu veliku kohortu od više od 10 milijuna ljudi.
Tijekom 20 godina, to je naravno jedna velika grupa ispitanika iz američke vojske, i utvrdili su da u onih koji su se tijekom zapravo tog praćenja zarazili EBV-om je učestalost multiple skleroze vrlo visoka i da se taj rezultat može jedino objasniti na taj način da postoji neka uzročno-posljedična veza između infekcije EBV-om i evo nastanka ove bolesti. I u kontekstu toga oni apostrofiraju važnost razvoja cjepiva protiv EBV-a. Evo to je nešto novo. Imamo dobre vijesti vezane za cjepivo. Tako, aha, imamo jako dobre vijesti. Može? Okay, da, možemo. Samo... Možemo i to reći. Evo, imamo i jednu tvrtku, znamo je, ali nije sad to važno, koja se bavi mRNA cjepivima. I na krilima, naravno, pandemije COVID-19 i svega što se evo, u tom kontekstu vakcinologije razvilo, razvija se i mRNA cjepivo protiv EBV-a. Prva osoba je cijepljena u 4. mjesecu prošle godine i evo već sada nekako je kraj prve godine, prve faze kliničkog istraživanja. Jako smo uzbuđeni mi koji volimo EBV i herpes viruse i nadamo se dobrim rezultatima. Onda slijedi faza 2 procjene učinkovitosti, pa ćemo onda možda, evo, u nekom 4. elementu saznati ove prave rezultate. Malo čudno zvuči kad kažete da volite te virus. Meni je to upalo. ali je dobro, razumijemo. Da, da. Eto, to je naš svijet. Da. Znači, osim ljudskih stanica, denise, citometrija se može koristiti za mjerenje stanica ostalih organizama, vrsta. Kakve su tu primjene? Ja sam spomenula uvodno i onečišćenje okoliša, klimatske promjene. Je, odlično. Pa. Ne radi se samo o stanicama, nego česticama. Česticama, bolje čak reći. Pa evo, vaš divni ova pozadina nam ukazuje nešto, a to je da se protočnom citometrijom mogu analizirati kromosomi. Ne samo da su se analizirali, nego su se sa naprednim citometrom koji može isortirati izdvajali pojedini parovi kromosoma u sklopu svima nam poznatog Human Genome projekta. Osim toga, danas protočna citometrija, ono što je nevjerojatno, ima i primjenu kod biljaka, pa se istražuju učinci pesticida na, recimo, listove duhana. Tu je najteža priprema, najteži dio posla pripremiti uzorak, jer se mora sjeckati skalpelom i škaricama taj list da bi se mogle stanice osloboditi s celuloze. Ja sam osobno sa kolegom s našeg zajedničkog fakulteta analizirao i utjecaj pesticida na viabilnost spermija trutova. Jer poznato je da pesticidi čine neku određenu štetu pčelinim zajednicama. Točno. I da se događa paradoks da se pčele kreću prema gradovima umjesto da ostaju u prirodi. To su neonikotinoidi bili u pitanju, pa su ih zabranili. Da. Dalje, ono što je jedna meni prekrasna metoda je istraživanje modrozelenih algi, odnosno plokrokokusa, kriptokokusa u gorskim vodama, jezerima i u moru. Vi danas imate istraživačke brodove koji plove po oceanima, uzimaju vodu iz mora, analiziraju, još isortiraju te pojedine subpopulacije koje su čak u nano području svojom veličinom i na njima se onda rade istraživanja vezana za mutacije, za smanjenje njihovog broja i tako dalje. Brodovi s protočnim citometrima, da. Ploveći... Sorterima čak. Sorteri. I citometrima i sorterima. A što je, sortiranje? To se dosta ovako spominje posebno kao sortiranje. Pa to se nadam da ćemo napraviti jednu posebnu emisiju. Znači, to je bila nadogradnja na protočni citometar, jer genijalci u jednom trenutku su se pitali, čekaj, već mi možemo razvrstati stanice po fenotipu i na temelju nekih obilježavanja, pa bi mogli mi njih fizički izdvojiti. I to se je dogodilo, tako su sortirani i kromosomi i danas se koristi to sortiranje. Čak se radi takozvani single cell sorting, znači vi pojedinačnu stanicu izdvojite van. Iako ste uzeli 1000 stanica koje imunofenotipski izgledaju identično, kad na njima radite transkriptomiku, onda vidite da unutar njih još postoje različite subpopulacije koje će u datom trenutku reagirati na jedan drugi način. Evo, čime se ono izdvaja, nekim poljem ili... Ima danas nekoliko vrsta, međutim osnovni prvi koji su nastali, koji je McFulweiler te davne 65. napravio neki prototip, bio inspiriran inkjet printerima. Znači, vi mlaste kućine koje imamo u citometru u kojem stanice prolaze kroz lasersku zraku, u jednom trenutku pretvarate u strogo kontrolirani mlas kapljica. I te kapljice se elektrostatski nabijaju, ovisno o tome kako želimo. I danas najmoderniji sorteri mogu raditi takozvani six-way sorting. Znači, šest različitih subpopulacija mogu razdvojiti, a opremljeni su čak i sa
9 lasera pa mogu, ne znam, analizirati istovremeno 70-80 fluorescentnih parametara. Da, da, baš znači ja radim sa 13. Baš kao kod printera. Vratimo se mi sa ovih životinja i biljaka. Algi. To ti je posebno. Hvala. Na ljude. Spomenuli smo na početku da je zapravo za neki od nas su čuli za ovu metodu tijekom pandemije. Što smo naučili koristeći ovu metodu o COVID-u? Pa evo Saša, znaš naravno da na početku pandemije oni prvi COVID bolesnici su se svi hospitalizirali u našoj bolnici iz epidemioloških razloga, ali naravno danas znamo da su to bile osobe sa blagim oblicima bolesti. Međutim, mi smo vrlo brzo kod onih bolesnika sa teškim oblikom bolesti utvrdili da postoji jedan karakterističan imunofenotipizacijski profil, da u različitim fazama, pogotovo u ovoj drugoj fazi bolesti koju nazivamo fazom hiperaktivacije imunološkog sustava, dolazi do progresivne deplecije brojnih vrlo značajnih subpopulacija limfocita, pa i tako i nizak broj CD4 limfocita bio prediktor nepovoljnog ishoda, nažalost, kod COVID-19 bolesnika. Ali te informacije nam u ovom trenutku baš i nisu pretjerano korisne, jer one se odnose na onaj izvorni soj virusa, wuhanski, alfa, kojeg više nemamo, i na vrijeme prije brojnih iznimno kvalitetnih antivirusnih lijekova i imunomodulacijskih lijekova koje danas imamo na raspolaganju u borbi protiv ove bolesti. Trenutno nam je fokus u istraživanju bolesti COVID-19 oštećenje jetre, koje je isto tako dio te bolesti. I upravo ovom multiplex bead-based citometrijom analiziramo citokine i kemokine u bolesnika sa COVID-19 i oštećenjem jetre. I zanimljivo, vratit ću se evo na to masno tkivo koje naš Denis tako jako voli, uspoređujemo taj citokinski i kemokinski profil sa bolesnicima koji su oboljeli od nealkoholne bolesti masne jetre. To je naravno jedna neinfektivna bolest, ali jedna od, možemo reći, epidemija suvremenog doba koja je uzrokovana našim prehrambenim navikama i eto sjedilačkim stilom života. Uglavnom, fascinantna istraživanja gdje spajamo jednu infektivnu i neinfektivnu bolest. Puno smo mi naučili od pandemije COVID-19. Da, svaka katastrofa je prilika i za učenje. Denise, za kraj imamo minutu da nam kažeš što nas čeka u budućnosti, odnosno čemu se veseliš od nekakvih tehnologija budućnosti u ovom području? Pa posebno se veselim ovom napretku spektralne citometrije, jer za divno čudo ti instrumenti su jeftiniji od klasičnih protočnih citometara, a daju veće mogućnosti. Ja imam na instrumentu 3 lasera i mogu detektirati 13 boja, a nedavno je na tržište izašao prvi klinički spektralni citometar koji ima ista ta 3 lasera i može se napraviti analiza 34 fluorescentne boje. Vjerujem da Snježana jako dobro može potvrditi što bi jednom kliničaru značilo da ne mora obilježiti od pacijenta 15 proveta da bi dobio sve moguće kombinacije, a čak i ne može gledati međusobne parametre, nego u jednoj proveti može sve to napraviti i onda gledati međusobne odnose između tih subpopulacija koje su bitne. Tako je. Pa evo, ja bih rekla što se mene tiče kao neko ko se bavi kliničkom protočnom citometrijom, primjena umjetne inteligencije i strojnog učenja u standardiziranom, automatiziranom očitavanju i interpretaciji rezultata citometrije, pa čak i ovakve one tube, one panel koncepcije je hrvatski ono što mi citometričari zovemo next big thing. Evo, čekamo i jako se tome veselimo. A baš smo govorili o umjetnoj inteligenciji u posljednje dvije. Nekoliko epizoda, da. Predzadnjom i predzadnjom, čini mi se. Hvala vam puno na gostovanju i na stvarno fantastičnim ovim pričama, koje nisu samo priče, nego su stvarno postale stvarnost. A koju stvarnost sljedeći put radi? S umjetne inteligencije na prirodnu inteligenciju, na mozak, tjedan mozga i emisiju o svijesti i nesvijesti. Znači, što se događa kad gubimo svijest ili tako nekako. Marko i Martina će vam reći. Sve će vam oni objasniti. A ovo, ako vas zanimaju neke stvari, nemojte padati u nesvijest. Dođite na HRT.hr i na naš YouTube kanal. A ako vam je ovo bilo zanimljivo i želite možda doznati više, svratite na naš Facebook, Instagram, ostavite neku poruku i to je bilo to. Vidimo se.